Lopta za Jamesa za pobjedu. James je pogodio! James! Pierce! Pierce, pa nije normalan čovjek! Teletović se otvara iz svlačionice. Ide trojka! Idemo ako treba i do 9 ujutro! Ko kaže da ne možete igrati košarku sa 60% masnoće u tijelu? Allen za 3! Pa kako ovo? Poznati i legendarni novinari i sportski komentator Edin Avdić iznenada je preminuo u 47. godini života, potvrđeno je za nekoliko regionalnih portala. Edin Avdić rođen je 19. juna 1979. godine u Sarajevu. Bio je jedan od najpoznatijih sportskih novinara, komentatora i kolumnista na prostorima Balkana, definitivno najpoznatiji po prijenosima košarkaških utakmica i detaljnom poznavanju NBA lige i evropske košarke. Diplomirao je novinarstvo na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu, a prije novinarske karijere aktivno se bavio košarkom u omladinskim selekcijama Košarkaškog kluba Bosna iz Sarajeva. U karijeri je radio na federalnoj televiziji, potom televiziji OBN, a zatim je postao jedno od zaštitnih lica televizije Arena Sport. U posljednje vrijeme zajedno sa kolegom Milošem Jovanovićem vodio je popularni podcast Udvajanje, kao i svoju autorsku emisiju X&O's Chat na televiziji UNA. Posljednju emisiju radio je nedavno sa proslavljenim bosansko-hercegovačkim košarkašem Jusufom Nurkićem. Vijest o njegovoj smrti potresla je čitav region, došla je iznenada i potpuno neočekivano. Uzrok smrti Edina Avdića još uvijek nije poznat, ali je definitivno ovakav gubitak izuzetno težak za Bosnu i Hercegovinu, ali i čitav Balkan koji je pratio Edina Avdića i košarku. U nastavku slijede neki od najlegendarnijih komentara Edina Avdića tokom njegove novinarske karijere. Lopta za Tomasa. Tomas Bogdanović za titulu. Bogdanović pogađa trojku. Vreme nije isteklo. Vreme nije isteklo. Kecman ide! Partizan je pobedio! Neverovatno! Neverovatno! Ide trojka, šta se ovo desilo? Kecman je pogodio trojku! Kako je ovo utakmica? Kakva je ovo utakmica? 6 desetinke bilo do kraja! Kecman je pogodio trojku! Šta kažu sudije? Šta kažu sudije? Šta kažu sudije? Šta se dešava? Ide trojka! Kikanović ide u blok Teletoviću. Preuzima Lavrinović. Teletović ističe napad. Teletović s parkinga. Šta je pogodio Mirza Teletović? Time out Jonas Kazlauskas. Ovo je bilo za suprotne polovine. Kretnja šutala, sam je kao duh. Ide! 75-58! Spale su naočale Ace Petrovića. Lopta za Jamesa za pobjedu. James je pogodio! James! 1-1 u seriji! 1-1 u seriji! LeBron James! Nemoguće! Moguće! Sve je moguće! Sve je moguće u ovom play-offu! Iz driblinga Selmons, blokada Kendricka Perkinsa, evo lopte za Rajona Ronda, Pierce je na desnom krilu, Pierce! Izjednačenje u Bostonu! Trči Paul Pierce i to je 91-91, nova asistencija, a Doc Rivers je ostao bez minuta odmora. 16 sekundi, gotovo 17 sekundi do kraja regularnog toka utakmice. Da li će Boston ići na pobjedu ili na 2 poena, vidjet ćemo za koji trenutak.
Rajon Rondo, tu je Stefan Marbury. Lopta za Paula Piercea. Pierce protiv Rosea iz okreta. Paul Pierce. A kako samopouzdanje ovaj svoj šut iz Nek okreta se zna ima? istina. Kako samopouzdanje ovaj svoj šut iz okreta ima? Boston Celticsi. Paul Pierce protiv Johna Salmonsa. E sada je sve u njegovim rukama opet. Mora ovdje voditi računa o driblingu Paul Pierce. Ističe ovaj napad. Ide Paul Pierce. Pierce. Paul Pierce! Pa nije normalan čovjek! Pa ne može promašiti u ovakvim situacijama večeras 4. put I za redom. opet je udriblao na isto mjesto. 4. put za redom sa vrha reketa. Tri su šuta bile identične. Ova posljednja 3. Ona je bio iz okreta. Priliku Chicago Bullsi. Ben Gordon na drugoj strani. Ima 5 ličnih. Ben Gordon tu je na parketu. Miller za 3! Sada je poludio United centar, svi su na nogama, samo 2 razlike za Celticse, nema minuta. Kirk Heinrich će ovo smiriti. Barem za trenutak. Pred Miller. Sada na ulaz. Miller izjednačenje! Drama u United centru! Kako ovo, 101! Drama u United centru! Rundu play-offa. Rondo. Za Piercea lopta. Pierce protiv Johna Salmonsa. Paul Pierce. Pierce korak unazad. Pierce za pobjedu. Ništa. Drugi produžetak. Idemo dalje. Idemo ako treba i do 9 ujutro. A kakve osnovu? Pierce. Eddie House. Lopta za Ray Allena kojeg čuva Joakim Noah Allen za 3. 116 s ovim čovjekom i trojkama u posljednjim sekundama. 47 poena, Ray Allen, preuzeo ga je John Salmons. Allen za 3. Pa kako ovo? Pa kako ovo, Ray Allen? 118. Dupli blok za Đedovića. Teletović se otvara iz svlačionice. Ide trojka! Odakle je ovo bilo? Vjerovatno najskuplji igrač. Miles za 3 poena. Vodi Zagreb. Miles iz dotrčavanja za 3 poena. Ko kaže da ne možete igrati košarku sa 60% masnoće u tijelu? Lopta za Kikanovića za 3 poena. Ide! Pogodio je Elmedin Kikanović sa zvukom sirene. Produžetak! Kakva trojka Kikanovića! Kama pored Ohajona. Renfro ide do kraja. Kakav pas! Pobjeda! Odlazimo kući sa 3 pobjede. Sa 3 uzastopne pobjede u ovoj ludoj grupi. 3 pobjede nisu bile dovoljne da nastavimo evropsko prvenstvo. U jednom trenutku smo imali ono sve što smo priželjkivali. Imali smo 16 poena prednosti. Litvanci su bili potpuno izgubljeni, ali stabilizovali su se nakon nekoliko naših brzopletih napada i oprostite, zaista ne znam što da kažem u ovom trenutku.